a u nastavku jutarnjeg programa listamo i komentarišemo dnevnu štampu. Ovoga jutra ste nam u studiju Marija Nenezić, književnica. Marija, dobro jutro, dobrodošla. Dobro jutro i bolje vas našla. Evo da počnemo od pobjede, da vidimo koji su naslovi obilježili naslovnicu. Pokušat će da dogovore tehničku vladu za 15 dana. Parlamentarna većina iz 2020. godine potpisala sporazum koji vodi formiranju nove vlade, predviđen ulazak Demokratskog fronta u izvršnu vlast. Novo jutro, pola godine u mraku. Evo, hoćemo li odmah da prokomentarišemo ovu aktualnu političku situaciju, pa ćemo dalje na ostale naslove preći. Kako se vama čini ovaj dogovor? Može, novi može. Dogovor. Novi dogovor koji je toliko očekivan, da tako kažem, zaista očekivan, i s jedne strane mi je izuzetno drago što su uspjeli da se dogovore kako da prevaziđu krizu. Nije kriza u potpunosti prevaziđena, ima dosta, mnogo toga da se radi, da se mnoge stvari, da kažem, uslovno rečeno, prepeglaju, isprave i poprave. Vjerujem da će sad mnoge stvari ići lakše iz prostog razloga što nije tu profesor Krivokapić, jer vjerujem da je profesor Krivokapić u velikoj mjeri ograničavao i isputavao većinu koja je osvojila izbore 2020. godine. E sad je sve stvar dogovora i volje da se neke stvari, uslovno rečeno, bolje funkcionišu. Koliko će uspjeti, koliko će ko zatezati, to ćemo vidjeti. Vidjela sam da su Dnevne novine Dan postavile ovo pitanje, da je sporazum tu, ali da je odmah uslovljen. Pa ako imamo novi sporazum, hajde da radimo iz temelja, iz početka, a ne da se nastavlja na neke, da kažemo, krnje korijene, krnje osnove koje nisu se pokazale funkcionalnim. Pad vlade je bio za očekivati, bio je logičan slijed događaja. Sad ćemo samo da vidimo na koji način će funkcionisati nova vlada i do čega će to da dovede, ali vjerujem da će biti mnogo bolje, lakše i jednostavnije. Evo, pobjeda piše, predviđen ulazak Demokratskog fronta u izvršnu vlast. Šta kažete na ovo? To je sad jedno pitanje koje se zbog Evropske unije poteže uglavnom. Jer jedan je, sad ne mogu da se sjetim tačno kako se zove, prokomentarisao da Evropska unija ne želi Demokratski front da bude dio vladajuće većine, da je to suprotno, da kažem uslovno rečeno, evropskim vrijednostima. Sad, koliko je ljekovito i koliko je dobro da se Evropska unija toliko miješa, ako već je narod dao podršku Demokratskom frontu, to će se isto vidjeti. Jasno, njihovi rezultati na izborima su... Rezultati su takvi kakvi jesu, što govori da imaju podršku jednog dijela građana Crne Gore. Naravno. Evo, vidjeli smo i nakon ovog sporazuma da su uslijedile brojne reakcije, tako da se svako ispod svoje partije oglasio i tumačio nekako to na neki svoj način. Nakon oštrih i žustrih riječi koje smo zapravo mogli čuti i pročitati u javnosti u posljednje vrijeme, evo sad malo mirniji tonovi. Čini li vam se tako? Pa s jedne strane, koliko toliko mirnije, sad zna se da je DPS odmah krenuo u napad, da komentarišu, ne mogu da sjetim kako je juče išao jedan njihov naslov, saopštenje koje su dali. Ali sad svakako zaočekivati je da uvijek u političkim previranjima, kako god da su, imamo stranu koja je zadovoljna i stranu koja nije zadovoljna. Jedna strana koja će imati mirnu retoriku i druga strana koja neće imati mirnu i kulturnu retoriku, odnosno dijalog, jer tome je na neki način suština ove naše politike koju mi ovdje imamo. A šta će biti sa gospođom Đurović, predsjednicom Crnogorskog parlamenta, šta mislite? Sad to baš ne znam. Ne znam šta će se tu desiti. Kažem, bilo bi ljekovito zbog promjena koje treba da uslijede da se taj krnji dio prethodne vlade potpunosti ostrani, da nova vlada na novim temeljima na jedan demokratski, fair, korektan način reguliša. Evo, naslov koji smo pročitali, novo jutro, pola godine u mraku zbog izvještavanja o tragediji na Cetinju. Došlo je do ove odluke. Očekivano? Očekivano. Na jedan način zaista očekivano. U redu, svi smo mi za slobodu govora.
svi smo mi za slobodu govora, novinari moraju imati svoje pravo da, da izvještavaju, ali ono kako sam rekla prethodnog puta kad sam bila ovdje gost kod vas, mora se poštovati novinarska etika, a taj jutarnji program i novinarka, ona je, ona je više pravila taj neki show zarad gledanosti, nego što je objektivno izvještavala o događajima. Nije im to prvi, da kažem, kiks, uslovno rečeno, to je jedan u nizu. E sad, pet sloboda govora, i kažem, imaju svi pravo, ali novinari moraju da se pridržavaju novinarske etike. Jasno. Što se tiče nekih tema, ajde negdje možda možemo i da razumijemo da se zbog gledanosti rade neke stvari, prosto takva je politika kuće, to je jasno, ali prosto oko ovog događaja... To je baš sramno. E sad, moramo reći da nije to samo bila izjava i nekih novinara i televizijskih programa i kuća, već je bilo i pojedinaca koji su zaista na ružan, ružan način komentarisali tragediju koja se desila tog dana, i to ne služi na čast nikome, jer u takvim situacijama mora da se pokaže i solidarnost, i empatija, razumijevanje. To je tragedija koja je obilježila ovu godinu, a obilježit će i naredne godine, jer je pokazala koliko je naše društvo oboljelo i koliko mi treba da se posvetimo građanima. Imali smo taj jedan period protekle dvije godine gdje se sva politička moć koncentrisala upravo u tim užim krugovima politike, ne ostavljajući previše malo prostora, ostavljajući običnim građanima da se na dobar način pozabave njihovim problemima. Jednostavno, klima nije bila zdrava i to je sve uticalo na neke stvari, tek će uticati. Tek ćemo vidjeti pogubnost političkih previranja, pogubnost političkih događaja po običnog građanina. Ne toliko, znači sad, ni parlament, ni skupština, koliko obični građani, jer građani su ti koji trpe sve. Prvo tako. Evo da vidimo naslovnicu dana, da vidimo što kolege pišu za danas. Tone opasnog otpada u krugu željezare. Iz uprave za inspekcijske poslove potvrdili danu da u Nikšićkoj fabrici i dalje stoji deponovana veća količina štetnih materija. Metalna prašina je spakovana u džambo vreće i odložena u privremeno skladište pogon Vučionice. O tome na strani 7. u danu. Zatim, nova stara većina potpisala sporazum i odmah ga uslovila, o tome na strani 3. Biraju novi odbor direktora elektroprivrede Crne Gore, dakle najavljeno za 3. oktobar. U škole ulaze nasilnici da biju đake i nastavnike, o tome na strani 13. Dug zdravstva 65 miliona, novca će prihvaliti krajem mjeseca. Poslodavcima za zapošljavanje OSI isplaćeno 28 miliona. Evo, hoćemo li od željezare početi? Možem. Željezara je bila i bit će još jedan period goruće pitanje što se tiče svakog aspekta rada, ali kada je riječ o opasnom otpadu u krugu željezare, naš grad, mislim, pored željezare, mislio do sve ostale crne ekološke tačke ili ti rupe, krateri našeg grada. Negdje sam rekla da za 50 godina, ako ovako nastavimo, Nikšić će postojati, ali pitanje ko će biti u Nikšiću, koliko će ljudi biti ovdje i koliko će biti zdravi, koliko će biti fizički zdravi, jer, kažem, znači ovo, baš ovo tone opasnog otpada, ovo je stvar kojom je trebala da se bavi politika, ne sad samo ovo u ove prethodne dvije godine, već i prije 10, 15, 20 godina stavljano je sa strane, ispod tepiha, gurano u ćoškove, nije se rješavalo, a ovo je politika koja zanima građane, sve nas. Zašto, na koji način se riješiti otpadnog materijala i obezbijediti zdrav život naših sugrađana? Evo vidimo i po ovoj fotografiji koja je na naslovnici dana da je zaista, vidimo kakvo je stanje i nije ni malo prijatno pogledati, ali ono što je novo jeste da su radnici najavili novi protest za nedjelju i da su pozvali sve, da kažemo, važne ljude, nosioce određenih funkcija, da im se pridruže, zatim pripadnike političkih partija, grupacija, građane.
ono koliko, vidjela sam da su najavili za 5 do 12, mm-hmm. onako simboličan jedan termin, dok ne dođemo do minut do 12. Tada je povuci, potegni, stani, pani situacija, ali ono što sam vidjela da su oni insistirali da se pojavi Dritan Abazović. To mi je onako mm-hmm. malo, bilo zašto baš sad Dritan Abazović, da li će on uspjeti da riješi taj njihov problem i na koji način. A opet kažem, neće moći ni da se riješi ni Željezara dok se ovamo parlamentarna većina ne usaglasi i ne postave stvari na, da idu prirodnim tokovima. Tako da, skopčane stvari, meni radnika Željezare i takako žao, ne samo meni, već svim građanima, čitavoj Crnoj Gori, jer oni se jesu napatili zbog loših privatizacija, lošeg nedomaćinskog poslovanja prema preduzeću. Valjalo bi da se to riješi u korist radnika, grada i države. Nekako sve se činilo da je na korak do rješenja, pa prvo kada je bio gospodin Davidović u opticaju, tako da kažemo, mislili smo gotovo pa riješeno, sad elektroprivreda i to smo mislili. Pa meni to opet nekako vuče da će da opet ide ka nekoj drugoj privatizaciji uh-huh. i to van Crne Gore. Mm-hmm. Van Crne Gore, koliko će ona biti dobra za građane, to je za radnike preduzeća, upitno je. Jer do sad smo vidjeli da nijedna od tih privatizacija nije bila dobra, da su služila samo da se novac izvuče, mm-hmm. da se preduzeće dovede do najnižih grana, da novac ide van Crne Gore, okay. da se ti građani, da se ti radnici tretiraju na najgori mogući način. Mm-hmm. I negdje država nije pokazala sposobnost ili nije bilo volje da zaštiti sebe, svoje građane i radnike, naravno, u prvom. Pa Željezara je pitanje koje se provlače o proteklo 20 godina. Mm-hmm. Ajde, 15-20, kad je bila privatizacija, ne mogu sad tačno da se sjetim. I jednostavno, država jeste prepustila, a onda opet s druge strane, jednostavno, Željezara je dovedena, pa je postavljeno pitanje da li je profitabilno, da li je funkcionalno. Mm-hmm. Ona jeste, bilo bi više nego korisno da se Željezara stavi u pogon da radi. Kad se radi autoput, to bi bio veliki plus za državu i za budžet, da je Željezara radila i da je sarađivala da se dostavljaju materijali koji su bili potrebni za izgradnju autoputa. Tako da, da li je postojala volja, želja, umijeće, nadam se da će u narednom sazivu postojati i volja i želja da se pitanje Željezare riješi na najbolji mogući način, opet tako kažem. Evo narodni naslov, biraju novi odbor direktora elektroprivrede Crne Gore. Državna energetska kompanija za 3. oktobar sazvala vanrednu sjednicu Skupštine akcionara. Elektroprivreda ima isto dosta da radi, mada ovo koliko sad pratim i oni isto imaju jedan turbulentan period, mada ostaju u tim nekim, da kažem, mirnim okvirima i sa direktorom i sa bordom direktora. Tako da za elektroprivredu će to izaći na najbolji mogući način. Što se toga dijela tiče. E sad, ko će biti novi odbor, tu nisam opoznata, nisam obratila pažnju na pitanje. Dobro. Roditelji i nastavnici nezadovoljni jer ni ove školske godine nije riješeno pitanje bezbjednosti. Evo upečatljiv naslov. U škole ulaze nasilnici da biju đake i nastavnike. Mala sam bila kad sam čula priču da je u Nikšićku gimnaziju dolazio jedan kriminalac da se obračunava sa nastavnicima mm-hmm. koji nisu davali adekvatne ocjene djeci. Mm-hmm. Ovo nije novo pitanje. Ovo je staro pitanje, samo što se sad aktualizovalo i došlo je do toga da bude se poveća intenzitet nasilja koji se dešava iza zatvorenih vrata jedne škole. Kakvi su to nasilnici, da li su to djeca koja bježe sa časova pa se vraćaju, bilo da je to osnovna ili srednja škola, da li su to neka druga lica. Uh-huh. Škole, o tome se ćutalo, ali škole zaista jesu, nažalost ovo je tragično reći, jesu prostor nasilja. Imamo vršnjačko nasilje koje jeste izraženo. Nije to samo ono ćuške djece, da se sa djeca potuku. Imamo sistematizovano nasilje djece nad djecom, imamo sistematizovano nasilje djece nad nastavnicima,
imamo i to i o tome isto moramo da pričamo, kako pojedini nastavnici zaista trpe torturu na svojim radnim mjestima. Ja sam osnovnu školu završila u Sutomoru i bila sam prisutna nekim scenama čas matematike gdje je naša nastavnica izlazila uplakana sa časa. Znači, izlazila je uplakana i duboko istraumirana. Sad iz ove perspektive još više se grozim toga, jer je bilo riječ o jednoj starijoj ženi. Znači, imamo problema u osnovnim i srednjim školama, to se mora riješiti, da li da na taj način što će se uvesti neko obezbjeđenje, na taj način što će se raditi na edukaciji kada je riječ o nasilju, ali neke stvari se tu žestoko moraju popravljati, jer onda ispada da škola nije bezbjedno okruženje, a imali smo neke situacije kojima se pokazalo da nije bezbjedno okruženje za djecu, a ni za nastavnik. I opet kažem, ima razno raznih situacija i kada je riječ o roditeljima i nastavnicima i djeci, ali opet smatram da se može prevazići ako se postave dobre osnove, dobar temelj, da se, kako da kažem, da se otvori dijalog, da se edukuje o kako rješavati neke krizne situacije u učionici, ispred učionice, u zbornici i ispred škole. Naravno, treba postojati neko obezbeđenje ili nešto koje određene neće... organizacije su se zalagale za uvođenje školskog policajca, odnosno, ja ne znam da li se sjećate, jedno vrijeme je baš onako bilo intenzivno priče o tome u medijima i prosto... Valjalo bi, jer nažalost imamo i narkotike, imamo dolaze lica koja nisu ni zaposleni, koji nisu ni đaci, tako da bi valjala neka legitimacija. Nije da je to sad nešto strašno, jeste strašno, ali u Americi to imamo. Okay. A mi kako smo krenuli sa nekim stvarima, približavamo se tom američkom obrazovanju i postupanju u određenim situacijama. Ono što znamo kad odemo u neku školu u našem gradu, definitivno će vas na ulazu u školu, u školske prostorije, zaustaviti neko od radnika i pitaće ko ste i što ste došli. Ali čini mi se da je u smislu toga što ste vi rekli, pomenuli ste narkotike, problematično dvorište i samo okruženje. I dvorište i okruženje, naravno. Mislim, uvijek su tu oni dežurni učenik i dežurni nastavnik koji bi trebao tu da stoje. Sad, ako uđe neko ko je naoružan, ako uđe neko ko je na glasu, da kažem tako, na glasu da je opasna osoba, pitanje je da li se onda taj nastavnik povuče. Tako da, vidjet ćemo. Evo, sljedeći naslov, dug zdravstva 65 miliona. Pare će prifaliti krajem mjeseca. Država je grdna dužna, to nije ništa novo. Mislim, tragikomično je koliki nam je i dug i kako se ophodimo prema ekonomskim pitanjima naše zemlje. Evropa sad koliko je bila ljekovita za pojedince, za običnog radnika kojem je plata bila 250 evra, koji je radio od 6 do 7 sati nedeljno, preko 40 sati. Evropa sad jeste bila dobra, ali nisu sve odredbe Evrope bile u tom dijelu, da kažem, funkcionalne, jer sad s jedne strane ispada šta i zdravstvo, jer je fond zdravstva se više ne puni kako se punio ranije, dugovi se nagomilavaju, povećavaju se, mislim, imamo inflaciju, imamo rast cijena, to će dovesti do toga već fale neki lijekovi, a lijekova će tek faliti i novca i lijekova, znači mora što prije da se, ok, kad se uradi rebalans budžeta, ja sam vidjela da oni traže da se rebalansom budžeta isplati. Ministar Damjanović je ministar u tehničkom mandatu, je najavio, je li tako sad za... Jeste, najavio je, sad nisam siguran da li je to puni iznos koji je tražen, ali svakako je ono što je najviše bitno jeste da se pokrije taj dug Montefarmu, jer od Montefarma zavisi stanje lijekova u državi. Stanje lijekova, a mi smo već došli u jednu situaciju da fale neki izuzetno važni lijekovi i za liječenje zavisnosti i za onkološke pacijente, tako da... A to zaista zabrinjava? Zabrinjava. Pa mi smo prije 10 dana, možda i manje, imali protest u Podgorici ispred Doma zdravlja bivših zavisnika koji ne mogu da pronađu svoju terapiju. E sad,
plašim se da će toga biti još više ukoliko se ne reguliše pitanje i duga i Montefarma i nabavke lijekova. A kojim lijekovima se konkretno radi? Imate li saznanja? Ne, nemam saznanja tačno koji su to lijekovi. Dobro. Evo, poslodavcima za zapošljavanje osoba sa invaliditetom isplaćeno 28 miliona. Prema podacima Zavoda za zapošljavanje, za 7 godina konstantno rasle potrebe za subvencijama. Ovo je jedna isto priča sa dvije strane. Jedna strana jeste stvarno za pohvalu zaposliti osobe sa invaliditetom, jer to znači uključiti ih u društvo, dati im slobodu i mogućnost da rade, da privrede, da zarade novac. A sa druge strane moramo prokomentarisati taj trenutak u kojem imamo neke poslodavce koji takve stvari, zapošljavanje osoba sa invaliditetom i te olakšavajuće poreske okolnosti koriste za svoj interes. Mm-hmm. Tako da vidi, to isto mora da se riješi, moralo bi funkcionalnije da radi, ali svakako ističem da je izuzetno dobro i ljekovito zaposliti ljude sa invaliditetom, sa bilo kojim, jer oni su isto članovi našeg društva, moramo ih uključiti. I to je ono što im pripada. A pripada im svakako, ali ne sad na taj način da oni budu iskorišćeni zbog svih subvencija. Dakle, neke strože kontrole u ovom dijelu su definitivno neophodne. I za pripravnike, naravno, i za pripravnike i za osobe sa invaliditetom, jer to je nešto što država daje novac da bi se olakšalo i osi i pripravnicima, ko to koristi, da li se koristi, mora se provjeriti. Evo da pogledamo šta kolege iz Vijesti pišu za danas. Glavni naslov, Novović dodatno ugrožen, sa znakom pitanja. Glavnom specijalnom tužiocu opet pojačano obezbiđenje. Dakle, dodijeljeno još službenika policije zaduženih za njegovu 24-časovnu bezbjednost. Policija nije odgovorila na osnovu čije procjene i kojih rizika mu je ponovo pojačana pratnja. I evo, možemo tamo navezati za još jedan naslov. Tužioci se žale na uslove u kojima rade, neophodna nam je hitna zaštita. Evo, šta kažete na ova dva naslova? Šta reći? Potrebna je zaštita. Uh-huh. Potrebna je zaštita, pogotovo u ovom jednom tranzitnom periodu, kada imamo to da se razračunavamo sa kriminalnim klanovima, kada se razračunavamo sa i korupcijom i sa nelegalnim tokovima novca. To su ljudi koji su sad došli i koji su tu i koji hoće da rade svoj posao, nešto što je trebalo raditi i ranije. I zaštita im jeste potrebna. Ja vjerujem da oni žive i rade u strahu svojevrsnom. E sad, vjerujem da će to izaći dobro. Pogotovo bit će im potrebna još veća zaštita kada se uđe u provjeru porijekla imovine. Kad se toga dotakne, onda će im biti potrebna 24-časovna zaštita, ne samo njima, nego i onima koji su tražili da se porijeklo imovine ispita, jer to je osinjak. To je osinjak. Dobro, očekujete li da će se to desiti? Skoro. Očekujem. Sad sa parlamentarnom većinom, kad se dogovore, kad se taj dio reguliše, očekujem da će da se bave porijeklom imovine, jer to je jedan od razloga zašto su građani tražili promjene 2020. godine, između ostalog. Svakako. Evo, Marija, da vidimo šta kolege sa našeg portala pišu za jutros. Adžić, bez trajnih posljedica sajber napada, izbori da budu što prije. Budvanski prosvjetari u pojedinim stanovima prava havarije. Evo da vidimo, možda jeste li uspjeli da ispratite? Jesam. To je sramno. To je baš sramno. Uh-huh. Prvo što su im stanovi populistički dodijeljeni. Oni su se bunili s pravom, s razlogom, to je sve poznato. Došli su, politički su im dali stanove da se umire, da se pokaže da se nešto radi. A to kakve su stanove dobili, to njima na obraz. Baš tako, jer prosvjetarima koji su godinama radili, koji su godinama čekali svoje, da kažem, krvavo zarađene stanove, dodijeliti stan koji nije završen, stan gdje se digao parket, gdje otpadaju zidovi, ajde. Dobro.
Ostali naslovi su manje više vezani za političke teme koje smo i prokomentarisali. Evo jedan naslov od juče, čini mi se, da, sinoć. Novi britanski premijer biće poznat u ponedjeljak. Eto, šta kažete na ovo? Hoće li to uticati i u kojoj mjeri na nas? Pa, sve što radi Velika Britanija utiče na nas. Bilo da je ona dio Evropske unije ili da nije dio Evropske unije. Oni su neko ko kroji političku scenu, mi se i ugledamo na njih i sarađujemo. I mislim, kažem, iako su oni izašli iz Evropske unije, sve što uradi Velika Britanija, posljedice se osjećaju i na čitavu Evropu, a opet i na nas. Naravno, sad ne znam, nisam ispratila iz koje će partije biti, kako će to funkcionisati, ali bit će svakako zanimljivo, jer je prethodni premijer napravio dosta kikseva, a Englezi to i ne opraštaju. Evo, cijene hljeba mogle bi blago porasti, piše portal radiotelevizije Crne Gore. Cijena hljeba je sad 70 centi ili... Da. Da. Dakle, mogli bi blago porasti u budućnosti, kazali su za televiziju Crne Gore iz udruženja pekara. U Ministarstvu poljoprivrede tvrde da će učiniti sve da do novog poskupljenja ne dođe. Očekivala sam da će to biti ranije s obzirom kakve su bile turbulencije sa cijenom goriva, ali ako sad dođe do poskupljenja cijene struje, onda će poskupiti i to. Brašno jeste duplo skupilo, tako da ovo što je sad bila ova neka cijena hleba je bilo neko optimalno rješenje i stvar dogovora. Mislim, svjedoci smo da kad se povećala plata, kad su skočile cijene goriva, da su cijene hrane udvostručene, samo je znači hleb ostao na to neko 70 centi. A plašim se da ako se nastave turbulencije na berzi sa gorivom i sa strujom, da će onda doći do poskupljenja još većeg hleba. Sad koliko će to građanima odgovarati, koliko će moći da isprate, vidjet ćemo. Jasno, teška situacija. Evo, ono što bih voljela da prokomentarišemo i za sam kraj, budući da ste književnica, sad nam predstoje septembarski dani kulture. Kako vidite uopšte kulturnu i književnu scenu u našem gradu? Ima li pomaka? Ima velikog pomaka. Radi se, to je ono što uvijek ističem i što volim vidjeti. Imao je Nikšić je oduvijek bio grad kulture i on će zauvijek biti grad kulture, bilo građana, bilo Nikšićana u njemu ili ne, da tako kažem. Ali sad imamo jednu situaciju gdje na svakom ćošku grada imamo neku kulturnu manifestaciju, događaj i to je zaista lijepo vidjeti. Septembarski dani kulture, to je nešto tradicionalno, nas sad čeka i sajam knjiga, čeka nas sad i pozorište, oni su već najavili repertoar, bit će narodni poslanik, premijera, to je nešto čemu se svi radujemo. Zahumlje opet otvara sad svoja vrata nakon ljetnje pauze. Imali smo sad Korzo, predivan festival, onako baš emotivan i divan, a imali smo i književno-umjetnički festival Autor na Korzu, koji je ovako bio interesantan za posmatranje i imali su fine učesnike, uvijek može se popraviti u organizaciji, ali je bitno pokrenuti se, bitno je uspostaviti osnove za nešto što će se u narednom periodu popravljati. Šta bih još tu istakla kao zaista lijepo? Pa ništa, svaki taj, evo sad imamo i ovaj Bedem Fest se spustio u grad, to je onako simpatično sa bedema doći tu. Građani imaju šta vidjeti, imaju šta pročitati, objavljuju se knjige. Mislim da je sad, jel, u ponedjeljak Vesna Kapor u Zahumlju, to svakako pozivam da naši sugrađani dođu, da prisustvuju i vi isto iz televizije. Jer mi hoćemo bez sumnje. To bez sumnje, jer je zaista riječ o jednoj kvalitetnoj autorki koja će tek iznjedriti, iznjedriti dobre stvari. Šta još reći? Ništa, samo da pohvalimo rad kulturne scene naše grade, da im kažemo da nastave samo tako, da će sve biti sve bolje i bolje. A možemo li od vas očekivati neki novi naslov? Pa vidjet ćemo kroz Zlatnu Goru šta će biti. Biće nešto.
Marija, hvala puno što ste bili gošće našeg jutarnjeg programa. Hvala vama na pozivu i na finom komentarisanju.